Hemija je prisutna svuda, u nama i oko nas. Čar i ove prelijepe prirodne nauke jesu eksperimenti. Neki od njih manje, a neki više opasni, neki manje, neki više zahtjevni, ali svi veoma zanimljivi. Kako napisati poruku nevidljivim mastilom, pratiti boje hemijskog kameleona, kako žuto može postati narandžasto, pa ponovo žuto, dočarat će nam Jovana Jovanović, Marija Kaluđerović i Pavle Đuverović. Za početak ćemo da prikažemo način na koji možemo mjeriti kalorije u hrani. U epruvetu sam sipala kalium hlorat, so koja je veoma eksplozivna, zato je moram pažljivo zagrijavati do njenog rastapanja, jer u suprotnom, ako bi je naglo zagrijavala, to bi dovelo do jedne nekontrolisane eksplozije, a to nam nikako nije cilj. Tako da vršim njeno pažljivo zagrijavanje. I potom ću u naš rastopljen kalium hlorat da dodam gumeni bombončić. Opa, i kao što vidite, došlo je do veoma burne reakcije, čak nam je i puknula epruveta. Šta se zapravo desilo? Pri, znači, rastvaranju kalium hlorata došlo je do njegovog raspadanja na kalium hlorid i na kiseonik. To je gas koji je veoma reaktivan, koji podržava gorenje, kao što smo i vidjeli, i on ima sposobnost da oksiduje kako organske, tako i neorganske komponente. Mi smo dodali jednu poslasticu, gumeni bombončić, koja se sastoji od organskih komponenti, i ova toplota koja se oslobodila, vidjeli smo, veoma velika u toku ove reakcije, je ista ona toplota koja se oslobađa u našem organizmu kada mi pojedemo jednu gumenu bombonu. Zato smo i rekli da je ovo način na kojim bismo mi mogli da mjerimo kalorije u hrani uz pomoć uređaja koji se naziva kalorimetar. Iz oslobođene toplote mi bismo zapravo mogli da preračunamo toplotan sadržaj namirnice. Međutim, ovakav način ne koristimo zato što, kao što smo vidjeli, kalium hlorat je eksplozivan i skup, dok je kiseonik i jeftiniji i bezbjedniji. Sljedeći eksperiment jeste lava lampa. Prikazat ćemo vam kako u kućnim uslovima svako od vas može da napravi jednu lava lampu. Za početak sam u menzuru usula vodu, koju ću potom običnom bojom za kolača da prebojim kako bi nam eksperiment bio efektniji i ljepši na oko. Dodajemo običnu boju za kolača. I naš vodeni sloj poprima zelenkastu boju. Potom dodajemo obično jestivo ulje. Znamo da su ulje i voda dvije faze koje se ne miješaju, tako da će sloj ulja jasno da se izdvoji iznad sloja vode, što kad se smiri, što jasno možemo da vidimo. Dvije ove tečnosti se ne miješaju i sloj ulja se jasno razdvojio od sloja vode. I sada dodajemo jednu šumeću tabletu. I dolazi do tog efekta lava lampe. Šta se zapravo dešava? Šumeće tablete u svom sastavu sadrže hidrogen karbonate ili bikarbonate. Zapravo dolazi do rastvaranja šumeće tablete i ona, između ostalog, kao jednu od svojih komponenti rastvaranja, oslobađa ugljen dioksid. Gas koji prvo putuje kroz vodenu fazu i noseći sa sobom kapljice vode i boje, prelazi u ulje i s obzirom na to da se ove dvije faze ne miješaju, mi dobijamo ovaj lijepi efekat lava lampe, s tim što se na ovakav način ne prave prave lava lampe koje se nalaze u prodaji, zato što naša lava lampa traje samo dok se naša tableta ne rastvori u potpunosti. U našem narednom eksperimentu prikazat ćemo nešto što mnogi ljubitelji filma, pogotovo kriminalističkih trilera, će prepoznati. U pitanju je nevidljivo mastilo. Glavnu ulogu u ovom eksperimentu odvijaće fenoftalein koji se nalazi u ovoj boci. Fenoftalein je zapravo kiselobazni indikator i on je, dakle, u kiseloj i u neutralnoj sredini bezbojan, a u baznoj poprima karakterističnu ljubičastu boju. I ja ću sada njime poprskati ovu bijelu majicu. Zatim ću rastvorom hlorovodonične kiseline također poprskati majicu i vidjet ćemo šta će se desiti. Dakle,
u potpunosti se izgubila ljubičasta boja zbog toga što smo mi bazni rastvor pretvorili u kiseli i samim tim je fenoftalein izgubio boju. Dalje ćemo prikazati eksperiment vještačkog, odnosno eksperimentalnog vulkana. Neće Etna ovako sigurno eksplodirati, ali će definitivno biti specifičnog izgleda. U pitanju je dakle amonijum dikarbonat. To je, kao što vidimo, neorganska so jedne veoma karakteristične crveno-naranđaste boje, koja dakle prilikom svoje zagrijavanja će zapravo krenuti da oslobađa jednu burnu reakciju, odnosno prikazat će se plamen. Šta se zapravo u ovoj reakciji dogodilo, jeste da se ova so rastvorila, odnosno nije se rastvorila, nego se disosovala na azot i CO2 i zapravo to je razlog zašto ova vatra je veoma ovako karakteristična i ovo je veoma egzoterna reakcija i zbog toga se zapravo stvara plamen. Nakon ove veoma burne vulkanske erupcije, malo ćemo da olakšamo situaciju jednim čisto teorijskim prikazom jedne hemijske ravnoteže. U pitanju je dakle dihromat-hromat ravnoteža. Ovdje se nalazi rastvor dihromatnog kalijumove soli, koja dakle poprima naranđastu boju u vodenom rastvoru. I ja ću zatim dodati razmlaženi natrijum hidroksid. Kao što vidimo, rastvor mijenja boju u žutu, zato što zapravo dihromatni ion prelazi u hromatni ion, koji ostavlja karakterističnu žutu boju u vodenom rastvoru. I zatim ako opet dodamo nešto kiselo, ovdje je razblažena hlorovodonična kiselina, rastvor će opet postati naranđast, odnosno hromatni ion, se vratio dihromatni ion i zapravo ova specifično hromatnog iona je razlog zašto se hromat izabrao kao prvi alkotest, odnosno način na koji se napravio prvi alkotest, koji se ne varam kod nas koristio još do 2016. godine, s tim da se u pitanju upotreba drugih iona, ovog naranđastog, dihromatnog i hromatnog 3+ iona, koji je zelen i zbog toga ona narodna, kad alkotest po zeleni, vozačko ja po crveni. Nastavljamo isto sa bojama. Sad ćemo raditi hemijski kameleon. Znači, glavna, da kažem, supstanca koja nam je neophodna jeste kalijum permanganat. I prvo što ćemo prikazati jeste njegovo rastvaranje u vodi. On ima karakterističnu ljubičastu boju i moći ćemo da posmatramo njegovo rastvaranje, odnosno difuziju. I vidimo kako je po ovoj boji je jako poznati. Generalno sva jedinjenja prelaznih metala imaju karakteristične i obojene rastvore. E sad, naš ovaj hemijski kameleon se zasniva u stvari na reakciji kalijum permanganata sa šećerom u baznoj sredini. Bazna sredina potiče od natrijum hidroksida koji smo mi dodali. Dakle, u ovom rastvoru već postoji natrijum hidroksid i šećer, a sad ćemo tom rastvoru dodati pripremljeni rastvor kalijum permanganata. E sad, zbog čega to? Zbog toga što će kalijum permanganat kao jako oksidaciono sredstvo u prisustvu šećera koje će naravno da se oksiduje, a kalijum permanganat će se redukovati, doći će do promjena ovih boja. Dakle, na početku ste mogli primijetiti da je pojavila se neka od ljubičaste, neka plavkasta, koja je od tog hipomangana. Nakon toga smo imali prikaz zelene boje koja potiče od manganata, kada je mangan u +6 stanju. Kako se on dalje redukovao, ka +4 prelazilo je ka smeđoj, odnosno naranđastoj, i dok sad nismo dobili mangan u stanju +2, kada je on neke
jako svijetle boje, najčešće su čak i mangan 2 plus rastvori bezbojni. Kalijum permanganat se inače može koristiti pored toga u hemiji, koristi se i u medicini i sl. Sljedeći eksperiment, isto zove se kameleonski kompleksi, zasniva se opet na tim jedinjenjima prelaznih metala koja su obojena. Evo, kao što vidim, ovo je jedinjenje kobalta koje ima tu neku ružičastu boju. Međutim, ovo je so obična kobalt, znači kobalt hlorid. Sad ćemo nju da dodamo, nakon toga dodat ćemo joj određenu količinu hloridne kiseline, koncentrovane hloridne kiseline. I moći ćemo da primijetimo da će ta boja da postaje nešto intenzivnija. Već se vidi pojava neke plave boje, međutim mi ćemo da zagrijemo da bismo vidjeli kako to intenzivnije izgleda. Ovako. Znači ta boja će postati sve intenzivnija. I prilikom ove reakcije, zašto je došlo do promjene boje? Upravo zbog toga što je došlo do formiranja kompleksnog jedinjenja. Inače, sva prelazna jedinjenja, to jest prelazni metali, su poznati po tome što grade kompleksna jedinjenja koje imaju karakteristične boje. Znači, u ovom slučaju je kobalt. Moramo naglasiti, inače, da je ovaj ogled zaista bezbjedan. Jeste da smo koristili hloridnu kiselinu, ali također da su kobaltove soli dosta skupe i da ne bi valjalo da dospiju u naš organizam jer su onda toksične. Kao i većina, naravno, soli. Evo, kao što vidimo, ta boja je postala tamnija i ona je svjedok da je zaista došlo do reakcije, odnosno da je došlo do formiranja kompleksa. Tu ćemo ostaviti. Ovako. Sljedeće što ćemo da radimo, isto će biti dakle sa solima prelaznih metala, odnosno koristit ćemo ovog puta bakar sulfat, pentahidrat. Bakar sulfat, pentahidrat, pored toga što se koristi u hemiji, on ima veliku primjenu svakako i u poljoprivredi za zaštitu vinove loze i poznati kao plavi kamen. Još, znači ovo jedinjenje je isto kompleksno jedinjenje ovako u vodenom rastvoru. E sad, ukoliko mu mi dodamo amonijak, dakle, ukoliko mu dodamo amonijak na površini, doći će do formiranja nekog novog kompleksnog jedinjenja, što ćemo vidjeti kao izdvajanje plave boje. Pavle, samo zatvoriš. Što će biti izdvojena plava tamna boja, koja naravno potiče od tog kompleksa koji će ona graditi sa amonijakom. Evo. To smo, znači, primijetili. E sada ćemo iskoristiti hlorovodoničnu kiselinu i dodati malo na dno rastvora da vidimo kako to izgleda. Evo, već je počela da se primjećuje neka zelena boja. U suštini, ta zelena boja koja se ovdje primjećuje jeste upravo to kompleksnog jedinjenja koje je nastalo sa hloridnim ionima. Dakle, bakar i generalno svi ti prelazni metali grade karakteristične komplekse i svaki kompleks koji ima drugačiju strukturu daće i drugačiju boju. I ovim smo mi pokazali u stvari da ta kompleksna jedinjenja možemo na ovaj način donekle, da kažem, dokazati da su se ona formirala. Sad će Jovana da nam pokaže jednu supstancu koja se naziva nitroceluloza. Mi smo tu supstancu prethodno pripremili tako što smo potopili celulozu ili mogu da budu to pamučne kuglice u smješu nitratne kiseline koncentrovane i sulfatne kiseline. Generalno, tu sulfatna kiselina jeste samo katalizator jer ona služi da ubrza tu reakciju. Kada je došlo do nitrovanja same celuloze, dakle, nastaje nitroceluloza. Poznato nam je generalno da sva nitrojedinjenja kao što je trinitrotoluje, nitroglicerin, pikrinska kiselina i sl. Imaju da su u stvari jako eksplozivne i zapaljive. I to ćemo ovim ogledom i dokazati. Eto. I toliko od nas. Zahvaljujemo.